A gost jutarnjeg programa Radio Trebinja je Marko Radić, direktor turističke organizacije grada Trebinja. Dobro jutro i dobrodošli na talase Radio Trebinja. Dobro jutro i pozdrav za sve vaše slušalce. Trebinje je i u septembru sigurno jedna od najpoželjnijih turističkih destinacija u Bosni i Hercegovini, pa čini se da turista nikada nije bilo ovoliko. Pa jeste, zaista moramo da budemo zadovoljni cijelim raspletom situacije kada je ova ljetna sezona u pitanju. Svjedoci smo da je avgust bio prepun i ne samo kada su smještajni objekti popunjenost u pitanju, nego grad je bio i na oko pun, što daje jedan pun utisak da je ljetna sezona ipak bila dobra uprkos pandemiji. Sada u septembru mjesecu također imamo zavidan broj rezervacija za ovaj period godine i nadamo se da će sve tamo do druge polovine septembra taj trend biti upravo takav i da će rezervacije, broj rezervacija rasti i da ćemo pored avgusta imati i septembar jako dobar. A kakvi su statistički podaci za avgust? Koliko je bilo registrovanih noćenja? Pa nemamo još uvijek tačne podatke, u fazi smo prikupljanja, hotelijeri nam otprilike do 10. ili 12. u mjesecu dostave cijelu tu statistiku, tako da ćemo morati sačekati još par dana na zvanične podatke kakav je avgust bio, ali opet kažem, obzirom na sve ono što se moglo i vidjeti i sve ono što smo mi pratili kroz relevantne sajtove za rezervaciju smjesta i očekujemo da ovaj avgust bude možda i najbolji do sada kada su mjeseci pojedinačno u pitanju. A znali se odakle su najčešće gosti dolazili? To znamo, svakako tu se radi o gostima iz Republike Srpske koji su koristili vaučere vlade Republike Srpske, radi se o gostima iz Federacije, dakle to su sve domaći turisti i veliki broj turista smo imali iz Srbije. A čini se da je i organizovanje ovih turističkih vaučera u Republici Srpskoj bio baš pun pogodak. Jeste, svakako jako smo zadovoljni i negdje smo i mi kao lokalna turistička organizacija kroz koordinacioni odbor i turističku organizaciju Republike Srpske učestvovali u kreiranju tih vaučera. To je jedna jako dobra inicijativa koju bi svakako trebalo i u narednom periodu raditi i isticati slične forme, bez obzira da li će ova sada situacija da se nastavi pandemija kada je u pitanju, ali i onim, da kažem, normalnim vremenima trebali bi obratiti više pažnju, dakle, na domaće turiste i na još veću promociju turističkih destinacija u okviru Republike Srpske i naravno davati posticaje za obilazak istih. A šta su turisti najviše posjećivali kod nas? Pa kod nas, obzirom da se radi o ljetnom periodu sezone, tu su svakako naša prirodna i vještačka kupališta. Kada su prirodna kupališta, tu mislim na kupališta i na izletište na Jazini, zatim ova vještačka ovdje u centru grada, imamo olimpijski bazen, bregovački bazen, a ono što je posebno interesantno bilo i što je, mogu reći, hit cijele Republike Srpske, jeste apsolutno grad sunca sa svojim svim tim vodenim sadržajima i svim drugim sadržajima koje nudi taj sportsko-turistički kompleks. Dakle, ako ćemo o kupalištima, tu je broj jedan bio grad sunca, a onda naše vinarije, restorani, rijeka Trebišnica, barke su i ovo ljeto bile hit. Tako da, eto, to bih nešto izdvojio, pored naravno standardne posjete manastiru Tvrdoš i Hercegovačkoj Gračanici. A kakvi su planovi naše organizacije turističke za ovu jesen? Pa još uvijek smo u fazi mjera i zabrana, tako da su i naše aktivnosti ograničene. U ovom periodu mi provodimo jesenju aktivnost, odnosno kampanju Probudi se u Trebinju, jer ovdje sunce grije jače. Dakle, školska godina je počela i mi sada se polako okrećemo kampanje koje su vezane, koje su usmjerene na stanovništvo starije dobi, a Trebinje nudi izuzetne uslove za dolazak, dakle za produžene vikende u mjesecu septembru, jer je ovdje klima jako ugodna i imamo nekih 20-25 stepeni, tako da smo, vjerujem, i u ovom momentu jedna od najprihvatljivih destinacija za korištenje vouchera Vlade Republike Srpske, koji se uzgred mogu koristiti sve do 1. novembra. Dakle, sad nam je ta kampanja na snazi, a ono što mi provodimo u ovom momentu jeste
i jedan projekat koji radimo sa turističkom organizacijom Republike Srpske, to je Upoznajmo Trebinje zajedno već za 3 vikenda i naredni vikend, odnosno ovaj koji je pred nas, ćemo to nastaviti. A tu se radi o besplatnim turističkim turama za sve one goste koji se u ovom momentu nalaze u Trebinju, koji su došli ovdje individualno ili porodično, da im i na taj način pružimo užitak i da sa našim licenciranim vodičima čuju neke pojedinosti i legende o gradu za koje možda nisu znali. Nadam se, naravno, da će Trebinje da obori nove turističke rekorde. Mi vam želimo puno uspjeha u radu. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme da se javite kod nas u jutarnji program. Hvala vama na pozivu. Gost jutarnjeg programa bio je Marko Radić, direktor turističke organizacije Naše grade.